Prema dostupnim informacijama, ukrajinske snage pokušale su da izvedu napad na Kursku nuklearnu elektranu, AES, u Kurčatovu koristeći, preliminarno, francusku avionsku bombu, javlja ruski portal MASH. Ruska protivvazdušna odbrana reagovala je u 16:20 časova po lokalnom vremenu, oborivši projektil koji je pao oko 5 km od nuklearne elektrane. Na mestu pada bombe izbio je požar, ali sama elektrana i njena infrastruktura nisu pretrpele nikakvu štetu, navodi MASH.